Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Jagodina, opština Paraćin i regionalni inovacioni start-up centar organizovali su danas skup posvećen realizaciji paketa mera namenjenih dugoročno nezaposlenim licima. Na današnjoj infosesiji predstavljamo temu gde promovišemo novi paket mera koji je namenjen dugoročno nezaposlenim licima. Projekat se inače finansira iz Evropske unije i to je deo granta projekta IPA 2020. Konkretno, to je projekat implementacija inovativnih mera aktivnog zapošljavanja i pristupa za povećanje integracije dugoročno nezaposlenih lica, žena i mladih i drugih teže zapošljivih kategorija na tržište rada. Ovim projektom je predviđeno konkretno filijala Jagodina je jedna od filijala, četiri filijale na teritoriji Republike Srbije koja je u projektu i tu su predviđeni programi, odnosno koji su raspisani javni pozivi koji su trenutno aktivni, otvoreni i važe do 31. decembra ove godine. Što se tiče samih programa, danas će poslodavci koji su prisutni i sva druga zainteresovana lica čuti više o tim programima i to su pre svega programi koji su namenjeni, najprije imamo program obuke za dugoročno nezaposlena lica za potrebe poslodavca sa subvencijom zarade, zatim to su programi zapošljavanja osoba, dugoročno nezaposlenih osoba sa invaliditetom takođe bez radnog iskustva i jedan od programa je takođe subvencija zarade, za teže zapošljiva lica sa evidencije nacionalne službe. Poslodavci, kao i svi zainteresovani, imali su priliku da saznaju više o merama podrške koje mogu doprineti aktivnijoj integraciji na tržištu rada. Ovaj projekat deo je programa IPA 2020 finansiranog od strane Evropske unije.